Želim da budem jasan po tom pitanju, gde je Republika Srbija, ne može biti Republika Kosovo. Ni u procesu saradnje u jugoistočnoj Evropi, ni u Savetu Evrope, OEBS-u, niti nekoj drugoj instituciji ili agenciji u okviru sistema Ujedinjenih nacija. Na Savetu za regionalnu saradnju može se čuti glas vlasti kosovskih Albanaca, ali u skladu sa sporazumom o regionalnom predstavljanju, postignutom u okviru tehničkog dijaloga uz posredovanje Evropske unije. On omogućava Prištini da učestvuje kao nedržavni akter.